Čemu služi ovaj sporazum? Ovaj sporazum je, on je i najavljen kao međusporazum, kao neki, ne kao konačni sporazum koji će rešiti odnose između Beograda i Prištine, već kao neki međukorak, a dok će se konačni sporazum o normalizaciji verovatno formalizovati kroz ulazak Srbije u Evropsku uniju, kada će biti zahtevano i zvanično priznanje Kosova od strane Srbije, što to nije predviđeno ovim sporazumom. Međutim, nakon ovog sporazuma ostaće samo tačka da Srbija prizna Kosovo. Mislim da osnovni cilj ovog sporazuma je da on na neki način deeskalira u potpunosti situaciju među Beogradu i Prištine u momentu kada imamo rat u Ukrajini i da je to osnovna njegova svrha, jer prosto ostavljanje bilo kojih mekih trbuha na Balkanu i u tkivu Evrope može dovesti u stvari i do prelivanja konflikta ovamo, teoretski. Bez obzira što imamo NATO snage na terenu i na Kosovu i u Bosni, svakako određene vrste nestabilnosti su moguće, mislim da je to glavni cilj. Sam proces Evropske unije je postao jedan od alata koji se koriste kako bi se rešila neka sporna pitanja, bilo da to zovemo bilateralno ili bilo kakvim drugim odnosima na prostoru Zapadnog Balkana. Dakle, ako ste dobri i poslušni, vi možete da idete dalje u procesu Evropske unije. Ako ste u ovom političkom trenutku nepodobni, mi nećemo razmatrati dalje razvoj procesa evropskih integracija. U samoj srži, u samoj prirodi onoga što bi proces evropskih integracija i reformskih procesa trebalo da bude, to u mnogome ukaljava i sam proces, u mnogome ukaljava dalji imidž, ugled Evropske unije, pa i legitimitet. Meni lično je jasno da je da će svakoj vlasti u Srbiji biti bitnije 6-7 miliona ljudi nego 100.000 koji prosto čija očekivanja i nade ne mogu u potpunosti biti ispunjena i koji na neki način prosto će biti najveći gubitnici svih tih procesa. Ali zbog toga je bitno da se u okviru ovog dijaloga iz tog minimuma izvuče maksimum za kosovske Srbe.